U Mešihatu islamske zajednice u Srbiji kažu da je to još jedan napad na islamsku zajednicu, islamsku veronauku i veroučitelje. Jedan od prvih koraka koje bi trebali poduzeti u fazi organizovanja vjeroučitelja jeste formiranje udruženja nastavnika islamske vjeronauke. Traže hitan prijem u Ministarstvu prosvete od predsjednika Srbije da hitno naredi vladi da promijeni odluku o smjeni člana Komisije za veronauku Meluda Dudića. U Ministarstvu vere ističu da se cijeloj islamskoj zajednici sve vreme izlazilo u susret jer je samo ona imala 2 člana u Komisiji za veronauku, a ostale verske zajednice po 1. Od oktobra 2008. godine došlo je do značajnih problema u funkcionisanju komisije, prije svega iz razloga što predstavnici islamske zajednice u Srbiji su odbijali da učestvuju u radu komisije ukoliko na sjednicama komisije prisustvuju i predstavnici islamske zajednice Srbije. To je u velikoj meri otežavalo rad komisije i ona nije mogla da vrši poverene odgovorne zadatke poverene od strane Vlade Republike Srbije. Ako se odluka ne izmeni, Mešihat islamske zajednice u Srbiji upozorava da će to imati posljedice na odnose između islamske zajednice i vlade, kao i na opštu stabilnost na području Novog Pazara. Sa druge strane, reis Islamske zajednice Srbije Adem Zilkić kaže da njegov izbor za člana vladine komisije muftija Muamer Zukorlić zloupotrebljava u cilju podizanja napetosti u regionu Sandžaka.